На дуњалук муслиман нема да му биде све глатко. Мора да биде искушан. Jer Allah rekov, ako bideš na prav put, će te iskušan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. Zahvaljujeme Allahu Azza wa Jal na sve blagodati što ni je dav i da deneska ne sobrav vo njegova kuća. Zahvaljujeme Allahu Azza wa Jal koji ni dav da deneska se družime ovde u ime Allaha Azza wa Jal. Zahvaljujeme Allahu Azza wa Jal punom zahvalom. Zahvaljujeme Allahu Azza wa Jal koji ne odabrav i ni dav da bideme od tija što svjedoče da nema drugog Boga sem Allaha i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Božji rob i Božji poslanik. Draga braćo, će počnem ovija predavanje so jedno prašanje, a tije da li može jedan čujek, jedan omladinec, jedan od Allahovi roboji da bide ustrajen na istina do kraj života. Da li može vo ovja turbulentne vremena, vo ovja vremena kede nije pristupačno da čujek se odali od Allahov din, na sekundica malo, da bide ustrajen do kraj svoj život, a onda ne zaluta. A može vo današnjica da najdeme jednog omladinca, a da on ustraje i se drži Allahove granice sve dok svog života, da ne upane vo zamke šejtana. A može da najdeme vo naše društvo jedan čovjek koji će reći ja vjerujem u Allaha i ustrajem na tome. A možeme da najdeme daneska da nekoj od nas reče da ja vjerujem u Allaha iskreno i čvrsto i ne odustajem od toga makar valoji od mora bile spratoji, da ne se uzdrmam na ovaj dunja, da ne potkleknem ovoj dunji. A možeme da najdeme takvog čovjeka. Ali suprotno, draga braćo, od ovoga, jer ja ne zborim samo da bi som se našao, da bi sme zborili nešto ili da bi sme upotpunile vreme. Ne vallah. Nego vidime da mnogo omladinci što nekoga bile ovde, danas kak je vidime na druge mesta. Mnogo braća što bile prve safoji, daneska ne ga vidime ni vozdržne safoji. Mnogo ima od ljudi što krenale, čvrsto krenali.
na Allahov put, a zatim odustanak od svetlja. Jer veli Rasul sallallahu alaihi wa sallam, vlizajte vo Allahov din poleka, jer ovog din je čvrst, ne možda go izdržiš tako lako. Ne možeš da ustraješ u Allahov din tako lako. I poleka. Nemoj odjenoš da raspravljaš od mesele koje učenjaci ne raspravljaju od tija mesele. Se plaše. Nemoj odjenoš si naučiv 2-3 stvari i ti si muftija tvog vremena. Poleka. Jer može da ti se skrši kičma posle da ne možeš ni da odiš, ni da ileziš. Jer mnogo od nas imale šo jale mesa učenjaka. Pa Allah subhanahu wa ta'ala ge iskuša da oni i ne klanaje i rade stvari koje prekoračuje Allahove granice. Draga braćo, ima mnogo između nas što bine. Braća, što deneska gdje vidiš po kockarnici. Što mnogo bile vo prv saf, a gdje vidiš deneska da oni pijeti alkohol. Draga braćo, Ebu Ali el-Daqqaq, jedan od učenjaci fi Medarić as-Salikin rekao: prva stvar, kad će vleze čovjek vo Allahov din, treba da očišći svoja duša. Prva stvar, što treba da očišći svoja duša. Jer inna nafsa la amaratum bisu. Duša je sklona zlu. Duša te tera na zlo. I veli, so jedna reč ga rekao vo Medariđu Salikin, tehdibu nefs. Što bi značilo da okrastri svoja duša. Tehzibu an nefs. Znači da ga okrastriš taja duša, da ga uputiš, da i staneš na granica i da bideš Allahov rob. Druga stvar, da očistiš svoje srce. Duša, a zatim da očistiš svoje srce. Jer kalb na arapski jezik znači teqallaba, koji se prevrća, prevrtljivo, nešto. Srce može da bude prevrtljivo. I zatija Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam se molav koji on, Rasul sallallahu alaihi wa sallam, ja muqallib al-qulub, o ti koji okreće srce, thabbit qalbi ala din, učvrsti moje srce na Allahov din. A mi je što treba? Na jezik stalno treba da ni vide ova je doba. Rasul sallallahu alaihi wa sallam, najbolje stvorenje molilo ova je doba, a ja i ti, koji garantuje za sebe? Kad će se sobere duša, nefs, kad će se sobere srce koji te tera na grijesi, kad će se sobere šeitan, onda što će rabotaš ti. A zatim, draga braćo, čovjek kad go upišuje
da nekoj treba da ustraje ili kako može da ustraje na Allahovome putu. Ebu Bekr radi Allahu anhu, a ustraje na Allahovome putu. Od kad čuv za Resula sallallahu alaihi wa sallam. Jer drugar koji mu ubiv Božem poslaniku prv drugar i vo džahilijet pred islamska doba biv su nego Ebu Bekr. Pa kad mu rekle Ebu Bekru radijallahu anhu da tvoj drugar polej šozbori, da mu dođa objava, a go ostaje. Ne. Ako on rekov, ti je istina. Ako rekov Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, onda ti je istina. A može me mije da najdeme dva drugara ovakve vo naše društvo. Da najdeme drugar koji stalno, kad će go vidiš, te podsjeća na Allah. Kad će go vidiš, te podsjeća na namaz. Kad će go vidiš, te podsjeća da trebaš ti da bideš prv na prv sav. Stalno go vidiš vliza od vrata i ide na prv sav. Ti je lijepo. Treba da imaš takvog drugara. Ebu Bekr šorekov ustrajnost, kad će bide čovjek ustrajen i da do kraja svog života, veli Ebu Bekr, da ne pravi širk Allahu azza wa jal. A Omer, drugi čovjek posle Ebu Bekra, kad ti dava stimulans da ti ideš na ovoga put i poleka stigneš do cilj. Jer treba svakomu da ni bide cilj šo? Što treba da ti bide cilj? A? Što treba da ni bide cilj nam? Zašto sme došli ovdje? Da bide Allah zadovoljen su nas. A ako bide Allah zadovoljen su tebe, onda će te učvrsti na pravi put. Ako bide Allah zadovoljen su nas, onda će ni dade, će ne razbudi i na sabah, i na pladno, i na noćni namaz da sedime pred njega. Jer čovjek, kad će dojde ovdje, kad će se poredi, onda zbori direktno su uzvišenog Allaha azza wa jal. Jer ti, kad će dojdeš ovdje, onda koji je to gua što te stanav da dojdeš do ovdje? Koji je to gua što ti olakša da dojdeš do ovdje? Koji je to gua što ti dav blagodat, zdravije da imaš da dojdeš do ovdje? A sme vidjeli, draga braćo, koliko sakaje da pane na sežda, ali ne može da pane. Koliko sakaje da napravi ova islamska sežda, ali ne može. Pa, dragi brate, iskoristi. Jer možda će dojde vreme, ne znaš, ti je gajb. Pa iskoristi da bideš pred Allaha azza wa jal. Jer čovjek, kad je vo namaz, je vo razgovor sa uzvišenog gospodara azza wa jal. I moli Allaha azza wa jal, o Allahu, što veli, ihdina sirata al-mustaqim. Uputi me na pravi put. Što znači uputa? Što znači uputa Allah da te uputi? Znači ti ja, o Allahu, o gospodaru svih svjetova, ja tebe se zahvaljujem što mi dava zdravije da ja dojdem ovdje da tražim od tebe uputa. Omladino, znajte da ne samo u Ramazan treba da bideme ovdje, nego treba da bideme prve
što će biti dvo prve safoji da vidite vi. Što neće ostavate nikoj da vleze vo prvi saf osim vi. Takva omladina ni treba. Ni treba omladina koja će ustraje na Allahovom putu. Ne samo u Ramazan, nego i posle Ramazan da ustrajame, da ne ostavame ni jedan namaz. Jer znate, ako ostajiš jedan namaz, onda okolo tebe učenjaci raspravljaju da li si ti fasik ili kafir. Subhanallah. Da li si fasik? Što znači fasik? Veliki griješnik. Ili si otpadnik od Allahovog dina. Pa dozvoljavaš sam sebe da ulema ovdje raspravlja okolo tebe. Ili će ustraješ posle Ramazana. Jer Ramazan ti je jedna škola koja te uči kako da ustraješ posle Ne posle Ramazan, prvi den Ramazan nema si nigde. Ni na namaz, ni na sabah, ni na pladno, ni na ikindija, ni na ništa. Obaveza ti. A znate, zađen osmeh Resula sallallahu alaihi wa sallam za oščobi. A znajem, Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam kao ostanav da boluje prije svoja smrt vo kuća Aishina radijallahu anha. I zatim ilezov od penđer da polja naošćo se ashabi. Pa je predvodiv Ebu Bekr radijallahu anhu, pa ka videv Resul sallallahu alaihi wa sallam, svi se najena i na namaz, se osmehnav Resul sallallahu alaihi wa sallam. A znate, zađen put na mimber ka se skačiv, što ni vasijetiv Resul sallallahu alaihi wa sallam. Es-salatu salam. Čuvajte namaz. Čuvajte namaz. Ustrajnost ni treba vo namaz. Ustrajnost ni treba na put Allahov. Ustrajnost ni treba da bideme od tija ljudi što će verujet vo Allaha. Se prenosi od Omera radijallahu anhu, keč vjera sme držali tija predavanje, veli Omer, ustrajnost čovjeka go uči kad će upućuje na dobro i odvraća od zlo. A Osmana radijallahu anhu ne poučava kako mi je da ustrajeme na ovija što sme, veli da bideš iskren vjernik, da bideš iskren vjernik i da radiš svakuje djelo u ime Allaha. Da bideš iskren vjernik, da iskreno veruješ komu? Allahu azza wa jal. Nikomu drugom. Jer da rečeš o Allahu azza wa jal, ja sam iskren prema tebe i ne kršim tvoje zakone. I iskreno vlizam vo Allahov din. Jer Allah subhanahu wa ta'ala vo njegova knjiga što ni veli. Udhulu fi silmi kafa. Ulazite ili vlizajte vo Allahov din u potpuno. Kako? Ne mene mi odgovara tija, ja zimam tija od Allahov din. Mene mi odgovara ovija, ja zimam tija od Allahov din. Ne, nikako. Neće bideš ka jehudija, ka hrišćanin, nego će bideš Allahov rob. Će radiš ti ja što ti narediv Allah subhanahu wa ta'ala. A Ibn Abbas, tumač Kur'ana, ni veli. Ustrajnost čovjeka go uči da radi sve farzovi što mu naređuje Allah subhanahu wa ta'ala. I da bide na tija
što mu naredив Allah subhanahu wa ta'ala radne da ga radi i da bide pokoren samo njemu i da se odstranuje od tije zabrane što mu zabraniv Allah subhanahu wa ta'ala. A Ibn Rajab vo svoja muqaddima ni veli ustrajnost je čovjeka go uči kulture. Go naučuje kako da bide musliman. Go naučuje kako da bide odlučen i kako da znaje gdje mu je cilj i da bide na pravi put. Niti levo, niti desno. Kao što ni ukazuje jedan hadis Božjeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kad došao Rasul sallallahu alaihi wa sallam u mesdžid, a zatim biv malo tužen Rasul i navenav glava. Pa došao Omer radijallahu anhu i videv tija stanja Rasula sallallahu alaihi wa sallam. I kako da podigne elan ke Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Kako da se malo izvadi Rasula sallallahu alaihi wa sallam od briga, videv 3 vlakna ke Božeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam osedele. I nema Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam osim 7 vlakna se prenosi. Da Božji poslanik uvek bi mladić. Iako ima toliko godine. Ali bi Rasul sallallahu alaihi wa sallam mlad, lijep. Rasul sallallahu alaihi wa sallam. A znajme mi je kakov bi Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam. A znajme njegove sifati. A znajme da go opišame Rasula sallallahu alaihi wa sallam kakov bi. Zamisli, draga braća, da ne praša nekoj kakov bi Božji poslanik, što će mu reći me. Čuje me. Da opiše me nego, lice njegovo. Ka ashabi ridvanullahi alaihi. Velika bi ilezov Rasul sallallahu alaihi wa sallam na ulica. I kad bi bio veli mlađak pun, zamisli kad je mesec pavel, svjetlo ima na dunja. Velika bi ilezov Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Pa kad bi gledav vo mesec i kad bi gledav po lice Rasula sallallahu alaihi wa sallam, lice Rasula bi bilo svetlije nego mesec. Allahu akbar. Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Da se vratim. I kako videv Omer radijallahu anhu, tak je tužen Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam, sakav su nego da se poigra ili pozeza su Božjeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa mu rekao, o Božji poslaniće, si oseden. Znači ti si starec, gotovo. Ali on sakav samo da podigne elanke Božjeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zamislite, drage braće. I mu rekao, o Omere, ja sam oseden. Ali najviše što me osedelo se 2 ajeta. Ajeti koje mi je čitame. Koje je čitame stalno. Čovjek kad pravi hatme prođa preko njih. I nišćo ne osjeća vo svoja duša. Jer mi je treba Kur'an da go slušame kao što go sluša Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Treba mi je Kur'an da go čujeme ko da se nam objavljuje. Ko da tebe zbori Allah subhanahu wa ta'ala. Jer Kur'an je Allahov govor koji se obraća meni i tebi. O Allahov robe, ti je Allahov govor. Govor uzvišenog, govor milostivog, govor
gordog, govor koji se obraća mene i tebe da bi bilo dobro meni i tebi. Pa veli me osedele jene od ajeti festakim kema umirt. Budi ustrajan kako ti se naređuje. Allahu akbar. Može čovjek da ga rabota je na rabota, ali da ne bude ustrajan vo ta rabota. Ustrajnost što znači? Da ga radiš je na rabota, ali niti levo niti desno, stalno isto, istim tempom da radiš. A ti je najteško. Najteško je da čovjek kad će počne od savale da radi jedna rabota do navečera, može isto tempo da ga radi. Se umoruje, će zastane. Ne možeš. Najteško je da radiš jedna rabota i da ustraješ ona. A od nas se traži tija. Jer veli Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam najmilije, najubavo je čovjek jedna rabota što će ga radi, makar bila i malova, ali stalno da ga radiš te rabota. A može tako neko čovjek da radi. A možeme da bideme od tija ljudi što veli Allah za njih, inna alladhina qalu rabbuna Allah. Tija što velet i što priznavaje, i što verujet, i što ima vo svoje srce što zboret da je naš gospodar Allah. A ti je vo srce tvoje gospodar Allah. Ili kad će dojde dunjaluk, pa možem da prekršim ovaj granica. Ili kad će dojde, da li ja da idem na rabota ili na namaz, či idem na rabota pa će naklanam. Ili da ti veruješ Allahu, a Allah ti zabrani kamata, a ti kad si vo zapad, pa ja darura, možem da zemem da kupim kuća na kamata. Ne'auzu billah. Allah, hovrobe, Allah ti zabrani kamata, a posle širk, većeg grijeha ili veće prijetnje od Allaha nema. Ti objavlja rat Allah subhanahu wa ta'ala. Pa da li si ti toliko jak da ratuješ protiv uzvišenog Allaha? Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ti što zbore da je moj gospodar Allah, a zatim ustrajet na tija što se dešava. Tatanazzalu alayhimul malaike. Posebne meleci Allah subhanahu wa ta'ala spušta na tija ljudi što se drže Allahovog zakona, što veruje iskreno vo Allaha azza wa jal. Ala takhafu. Nemoj da se plašiš siromaštva. Nemoj da se plašiš da neće imaš da jadeš. Nemoj da se plašiš da deca neće ti vidjeti na pravi put. Nemoj da se plašiš, ali ti radi. Što veli Allah? Vidio tija inne ledine kalu rabbuna Allah. Vidio tija što veli da je moj gospodar Allah. I nikako ne čekržim Allahove granice. I nemoj da se plašiš. Nikako. Ala takhafu. Wala tahzanu. I nemoj da se žalostite. Wa abširu. Allahu akbar. I radujte se. Čemu? Jer na dunjaluk musliman nema da bide rad. Na dunjaluk musliman nema da mu bide sve glatko. Mora da bide iskušan. Ako ne bideš iskušan, onda tvoj iman je slab. Jer Allah rekov,
ako bideš na prav put, će ti iskušati. Nemoj da tražiš džennet na dunjalu, da ti bide sve glatko i da bi si zaradio džennet. Pa ne. Na dunja da bidem vomet, a na ahiret da bideš opet vomet, ne. Ma ja, mora iskušenje, mora da dojde, mora malo ka češeš, ako počešeš malo pojče, možda i krv ileze od ozdola. Mora malo da te čukne Allah subhanahu wa ta'ala. Da rečeš, kjede sam ja, kje se naođam. Nema da vidiš okolo. Jer ako imaš trun oholosti, neće vlezeš vo džennet. Neće vlezeš vo džennet. Zatija veli Allah, وَأَبَشِرُوا بِالْجَنَّةِ, radujte se džennetu. Allahu akbar. Džennet. Što znamo mi od džennet? Wallahi, jedan deo od džennet je bolji nego 1000 dunjaluka da ti dade. Draga braćo, ja bi zborio još mnogo, ali će završiti me su jedna priča. Jedna priča koja ni ukazuje kako jedan mladić koji Allah subhanahu wa ta'ala mu dav na dunja sve da ima. Abdul Aziz al-Muzani. A zname koji bi Abdul Aziz al-Muzani? Koji zna? Neka digne ruka koji zna koji je Abdul Aziz al-Muzani. Polejni učene. Znači, a zname koji bi salat. Koji je salat? Da ne rečem drugog. Koji ne zna. Jer da prašam zršano suprotno, neko izne, koji ne zna od njega. Koji neću za salat. Subhanallah. Svi sme čuli za salat. Abdul Aziz al-Muzani biv jedan od bogataši. Biv je tim i Gozef Amidža ke nego. A Amidža mu biv milijarder. Milijarder mu biv Amidža. Imav 2 kona koji je ja. Jedan za sabale, jedan za navečer. 2 Porschea, 2 Lamborghina, 2 Mercedesa GL koja klasa, ka se vi kajetija. Znači ne subhanallah, ima velika bi prođav po ulica, negov miris bi se osjeća. Poseben miris koristi. Mu gdje donesuale od kjede, gdje naručuav od Paris, od Paris, da mu dojde posebne mirisi, ne od Paris. Gdje naručuav posebne mirisi, so posebne mirisi se mirisa. Abdul Aziz. Zamislite, draga braćo, koliko godine ima Abdul Aziz al-Muzani. 21 godina. 21 godina ko ima ovdje? Neka se javi. Evo go. Evo Šajn Amidža ima 21 godina. Allahu akbar. 21 godina, draga braćo. Mladić, pun snage, pun elana, pun biv po sve. I Allah mu da. A zatim pleme Muzeni bila između Meka i Medina. Između Meka i Medine. Slušajte vamo.
između Mekke i Medine, kad pravile hidžra, ashabi im reču, zašto pravite hidžra, zašto begate od Mekke, zašto begate od Mekka? I mu ukažuvale, mi sme muslimani, pozivame na la ilaha illa Allah, pa im rekao, vam može ja da primim islam, da budem ja so vas, pa primif islam. Zamisli, kje primif islam? Na put, kad idale ashabi prema Medina, primif islam od njih. Ne znam mnogo od islam, deneska mi je, maša Allah, Ibn Tejmije sme postanale vo islam. Zname mnogo šta od islam. Ali ovoga nešto naučiv od islam. Deneska mi možeme da naučime od islam. Možeme da učime od islam. Možeme da sedime ovde, možeme preko internet. Sega lako je da dojdeš do nauka. Ali mi nećeme, mi ne učime. Mi sme ummet koji ne uči. A polejka ne uče. Zamisli, veli, kad dođale opet ashabi im reču, poučite me nešto od Kurana. Zamisli, kad idale od Meka dur prođale ovdje ke njegovo pleme Muzeni, ke bilo pleme tija, on uči Kuran. Koji zna, zastani, koji ne zna da uči Kuran danas, neka se javi. Koji ne zna arapsko pismo, neka se javi, digni ruke, ne je sramota da ne zna. Ne je sramota, olej. Subhanallah. Zamisli, Abdulaziz el-Muzeni naučiv Kuran naučiv na put, ideći po ashabe. Deneska internet imame, deneska imame halke na net koliko sakaš, ima togo što te uči, ovogo što te uči, snimene halke da ti naučiš i opet ne znaš. Kad će ilezeš na sudni den pred Abdulaziza Muzenija? Koji odgovor će dadeš? Zamisli, kad bi prođale opet, bi im reču, zastanite, da vi ponovim tija što sam naučiv i da naučim nešto novo. Sve dok idale na Kamila, on ovija ponavlja. Zamisli, kakve mladići bile oni. Kakve ljudi bile oni. Koliko sakale ovogu adin. Koliko sakale Allahov govor. Zamislite, draga braćo. Take 3 godine. 3 godine radi v taki. Klana da ne go viđi nikoj. Bomeka. Da ne go viđi nikoj. Amidža, šo mu biv. Mu rečuav, svako toliko mu idav ke nego, o Amidža, som čuv ilezov jedan čuje, koji se vika Muhammed, sin Abdul. Pa zbori vake i vake, šo misliš? U rekao, nemoj od toga da slušaš. Nemoj da čuješ od brade. Nemoj da se družiš s oni. Nemoj ke tija da ideš. Go pokvarija dete. Kad go pokvarija dete, počnalo da mu klana namaz. Ne mu ide od diskoteka. Ne mu koristi alkohol. Ne mu koristi droga. Go pokvarija dete. Allahu akbar. Allah da ne sačuva. Zamislite, draga braćo, 3 godine svaki drugi, treći den idav ke Amidža i mu reču, što misliš o Amidža? Za toga Muhammeda. Jer nećav svojego Amidža da go ostaji na dalalet, na stramputica. Danas kao porodica ne možeš da progoriš. Žena ne mu klanja. Ne može da i reče, klanaj. Ministarstvu ne možeš da rečeš. Će ti bide čudna. Trebe mužina da bideš. Trebe da lupneš na astal. Da kažeš tvoje ja. Da vo tvoja kuća ne sme da živi toga što ne klanja. Ne sme da živi.
Ne sme da jade ti, a jade ne ti što go jadeš. Ne sme. Kako može vojena kuća muslimanska da nekoj ne klanja? Ne obožava Allaha. Ne panuje na sežda Allahu. Ke ima tija? Ne sme da ima. Zamisli Abdul Iz al-Muzani posle 3. godina mu rekao: o Amidža, ti mnogo mi si odvojiv od Allaha i Božeg poslanika. Znaj da ja vjerujem da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam Božji rob i Božji poslanik. Pa mu rekao: ako ti primiš islam, će ti zemem sve. Mercedesi, Ferrari, sve će ti zemem. Imetak, milioni, milijarde, nema da imaš, će ostaneš na nula. Mu rekao: zemi sve što sakaš. Dosta sam biv odvojen od Božeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zatim dođa ke nego i mu očepuje ališća. Zamisli, mu ge čepi ališća, što ge ima oblečene, mu ge iščepuje i go isteruje od doma i ide pravi hidžra Abdul Iz al-Muzani. Pravi hidžra, pa ne može da najde našov 2 pokrivaljke kao od vreća i staje samo na stidno mesto i ošao do Medina. Hidžra napravi. 450 kilometara. Tak je ide. Kad došao ke Božeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam, mu rekao: koji si ti? Mu rekao: što ti se desilo? Što ti uradile? Koji ti uradi? Koji si? Jer go znav Božji poslanik kao jedan ugleden mladić. Ne go znav takov. Ne mogu da go prepozne Resul sallallahu alaihi wa sallam. Mu rekao: što ti se desilo? Mu rekao: o Božji poslaniće, ja sam Abdul Iz. Vake i vake mi napravile moje pleme, moj Amidža. Odmah Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam mu promeniv njegovo ime. Abdul Iz, što znači? Bilo jedan Bog koji go verovali, znaš ono oni. I odmah Božji poslanik kam ustaviv ime. A? Kako? Koji zna? A? Koji zna? Bismillah. Koji? Subhanallah. 50 eura. Nagrada. Koji zna? Draga braćo, koji zna je? A? Abdullah Dhul Bijadain. Abdullah, vlasnik 2 krpe, se vika. Abdullah, vlasnik 2 krpe, jer imam 2 krpe ove, nemam ništa drugo. Biv od Ahle Sufa. Zamisli, ima svešćo, živiv na najbolji način. Živiv iza kuća Božeg poslanika, kje se brale Ahle Sufa. Naučiv Kur'an da čita. Biv jedan od hafizi Kur'ana. Dođa, da ne dulim ova priča, ja možem da ga dulim i do vutre sabaha. Jer ima mnogo poruke vo ova priča. Mnogo poruke. Jer kako sega da počneme da treba čovjek da mena ime? Ako ne mu je ime pravo, treba da go zameni. Jer će dojdeš na sudni den, će ti go mena Božji poslanik sallallahu. Veli kad došla bitka na Tebuk, da završimo. Što mu rekao? O Abdullah, mu rekao. Allah mu rekao: ti zameniv tvoje 2 krpe so odela vo džennet.
Allahu akbar. So odelo vo džennet. A Abdullah ibn Mas'ud vo dva sahiha ga prenosi ova je priča. Ova je priča. Zamislite, draga braćo, 23 godine mladić, Iliza nabitka na Tebuk. Nabitka na Tebuk. Kad idet so Božeg poslanika na taja bitka na Tebuk, mu veli, o Božji poslaniće, dobi mi da preselim kao šehid. A zatim Resul sallallahu alaihi wa sallam diga ruke i veli, o Allahu, te molim da ne preseli kao šehid, već da mu dadeš bolest koji će preseli od toga bola. On rekao, o Božji poslaniće, ja te molim da dobiš za mene da preselim kao šehid, a ti moliš da preselim kao boven na postelja. I opet Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam ponavlja taj dom. A zatim, pred da bide bitka, go pogoduje da ima golema temperatura. Kad se veli toga bolest? Kad će dobiješ temperatura golema? Groznica. Dobiv groznica. A zatim preseliv. Kad preseliv, Abdullah ibn Mas'ud ni prenosi slika. Veli vo pola noć, vo noć koja bila ladna noć, sam ošov da posetim Božeg poslanika da vidim, a mu trebe nešto. Jer bila mnogo ladna noć na bitka na Tebuk. Ladne noći, veli. Pa sam ošov do šator Božeg poslanika, ne sam go našao. Pa sam ošov kje sedav Ebu Bekr, ne sam go našao. Pa sam ošov kje sedav Omer radijallahu anhu, pa ne sam gdje našao nikog. Pa sam vide, veli, kje jedan šator svetlo, koji je sveti. Sam se približiv, a sam videv Rasula sallallahu alaihi wa sallam kako kope kabur. Kako kope kabur. Pa im sam rekao, o Ebu Bekre, o Omer, zašto ostavate Rasula sallallahu alaihi wa sallam sam da kope? Pa dignav glava Rasul sallallahu alaihi wa sallam, pa Abdullah ibn Mas'ud veli, sam go videv, ke Boži poslanik žela, ke Rasul sallallahu alaihi wa sallam tura veli srce. I ni veli rifkan bi ahiku, poleka su vašego brata. Zamislite, poleka su vaše braća, draga braća. Nemojte da ga napadate. Znajte da bratstvo vo islam ima golema odgovornost. Nemojte da ga davate za 1 dinar, da ga prodavate, braća vaše. Jer tako ne uči Resul sallallahu alaihi wa sallam. Nemojte samo što će zavrte leđa vaš brat da zborite za njega. Rekao Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam, rifkan bi ahikum, poleka su vašeg brata. A zatim, što se dešava? Iskopuje grob ili kabur Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pa im veli, dajte mujego brata. Pa veli mu go stajlja Rasulu sallallahu alaihi wa sallam po naruči. A Božji poslanik žela, mu panuje crze na Abdullah Zulbidžadejni, veli mu panuje crze da go mokri cev i go stavi vo kabur. I veli, o Allahu, ja sam rekao 3 puta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, o Allahu, ja sam zadovoljen sa ovoga roba.
jer on biv koji čitav Allahov govor, jer on biv toga čujek što sakav Allaha i njegovog poslanika, pa ti go zasakaj i ti mu oprosti. Molim Allaha azza wa jal da ni oprosti. Molim Allaha azza wa jal da bideme poput ovoga ashaba. Molim Allaha azza wa jal da ni dade da zadnje riječi od dunjaluk bidet la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Subhanaka Allahumma la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.